Pobjednička koalicija za budućnost Crne Gore prestala da postoji čim su izbori završeni, saopštio lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović. On je dodao da će njihov poslanik u parlamentu od 13. marta nastupiti samostalno. Naglasio je i da skoro dvije godine traje politička korektnost Ujedinjene Crne Gore, u kojoj su, kako je kazao, prećutili ono što nisu trebali. Tri osobe preminule su u posljednje 24 sata u Crnoj Gori od posljedica COVID-19. Registrovano je još 428 slučajeva koronavirusa, a oporavilo se još 418 osoba. Nikšićaninu Milu Jovanoviću i navodnim pripadnicima Škaljarske kriminalne grupe neće se suditi za pokušaj ubistva Veljke Belivuka i Marka Miljkovića. Odlučio je Podgorički viši sud, ocjenjujući da nema mjesta optužbi da su izvršili krivično djelo, teško ubistvo u pokušaju. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić stekao je uslov za penziju. Iz Fonda PIO Radio Crne Gore je potvrđeno da je Katnić stekao uslov za penziju i da su traženu dokumentaciju već proslijedili tužilačkom savjetu. Poslanici Demokratske Crne Gore organizovat će danas protest u Podgorici protiv mogućeg formiranja manjinske vlade i izdaje volje građana.